Slušalac pita šta je Svjetsko vijeće crkava i da li Srpska pravoslavna crkva učestvuje u njemu. Svjetski savjet crkava, nije vijeće, Svjetski savjet crkava. To je jedna relativno sekularna organizacija, znači ne baš mnogo duhovna i oko toga se zaista dosta polemično, tu ima i protestanata. Ja mislim da rimokatolici ne učestvuju u svemu tome, tako da Srpska pravoslavna crkva jeste članica Svjetskog savjeta crkava, pogotovo bili smo prinuđeni onda u vrijeme komunizma, kad smo potpuno bili uništeni finansijski, prosto da se uključimo, imamo nekoga ko će koliko toliko da nas zaštiti i da nas finansijski pomogne, tako da je to u stvari više jedno udruženje koje nema suštinsku, znači to nije ekumenizam u smislu ujedinjenja, nego prosto, bratska pomoć ljudi koji imaju zajednički najširi mogući program, a to je evanđelje. Dakle, to bi bilo nekakav najširi okvir. Dakle, Svjetski savjet crkava jeste, ima crkava autokefalni koji su protiv njega. Naravno, i mi bismo bili protiv da tamo gubimo svoju dušu i svoj identitet. Međutim, niko u Svjetskom savjetu crkva to od nas ne traži. Ako jednog dana zatraži, sigurno nećemo biti članovi takve neke asocijacije.